U Domu kulture Brčko Udruženje pčelara sa ovog područja upriličilo je svečanost dodjele priznanja najboljim pčelarima, čiji je med ocijenjen organoleptički najkvalitetnijim prilikom nedavnog 8. po redu ocjenjivanja kvaliteta meda u Brčkom. Nakon dodjele priznanja održano je stručno predavanje na temu faktori održivog pčelarstva. Med pčelara iz zemalja regiona i Evrope ocjenjivao je stručni 16-člani žiri iz BiH, Srbije i Hrvatske, koji je najuspješnijima, osim zahvalnica i medalja, dodijelio i pehare, rekao je predsjednik Udruženja pčelara Brčko distrikta Zdravko Reljić. Ove godine smo dobili 286 uzoraka, izuzetno kvalitetni, do sada najkvalitetniji. Jedan uzorak imao samo 20% vlagu i jedan uzorak je bio malo ko prlja. Ostali su bili čisti ko suza, što znači da unazad ovih 8 godina što mi radimo ocjenjivanje meda, da je svijest pčelara na visokom nivou, da svoje medove čiste, procjeđuju i donose na naše ocjenjivanje. Došao sam ovde u svojstvu prijatelja, velikog prijatelja pčelara, društva pčelara u Brčkom, Udruženja pčelara Brčkog. U toku je završna manifestacija 8. organoleptičkog ispitivanja kvaliteta meda i mi smo stvarno, pošto smo došli iz Srbije, i mi smo organizovali tako nešto u Beogradu. Međutim, zaista Brčanci su fantastični, oni su nam pokazali na svom primjeru kako to treba da radimo. Veliku zahvalnost organizatorima iskazali su učesnici čiji med je dobio priznanja. Svake godine se rado odazovemo ovome ocjenjivanju kvalitete meda. To nam jako puno znači u našoj promociji, reklami i kao jedna potvrda našim kupcima da znači mi imamo vrhunske proizvode. Nagrađen je i pčelar iz Makedonije koji med uzgaja na 1100 metara nadmorske visine. Dobio sam nagradu za vrstu meda medljika. To je vrhunac na svih medova, mogu da kažem, koje je puno minerala, vitamina, aminokiselina, antioksidansa. Nakon dodjele priznanja tokom stručnog predavanja o proizvodnji i kvalitetu pčelinjeg voska govorio je profesor Sulejman Alijagić iz Bihaća, koji je pored ostalog istakao da je kvalitet proizvedenog voska veoma nizak. Od 10 uzoraka iz Bosne i Hercegovine samo 2 zadovoljavaju uvjete Evropske unije, ostali su strašni po pitanju svi ostali komponenti, pa čak mogu reći nažalost loja od kože, od svinje, od svinjske kože, od naftnih derivata, nema šta nema dakle, u našem pčelinjem vosku i naravno moramo to potencijirati pčelarima, govoriti kako na koji način da to otkrivaju u ranoj dijagnostici i kako da preveniraju. Risto Živanović, počasni predsjednik Udruženja pčelara Brčko distrikta, istakao je da pčelari u Brčko distriktu imaju dobre podsticaje, izrazivši zahvalnost na tome vladi distrikta, a učesnicima na učešću ocjenjivanja kvaliteta meda i stručnom predavanju.